Nakon što je MUP kantona Sarajevo prema prijavi novinara portala radiosarajevo.bai napada na njihovu redakciju lišio slobode dvije osobe, one su predate u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo, gdje će u naredna 24 sata postupajući tužilac donijeti odluku o daljem postupanju. Podsjetimo, uhapšeni se sumnjiče za izvršenje krivičnih dijela protivpravno lišenje slobode i ugrožavanje sigurnosti prema krivičnom zakonu Federacije Bosne i Hercegovine. Više o ovome i poslušajmo i u izjavama koje smo zabilježili. Nakon kriminalističke obrade, oba lica su u dalju nadležnost predata kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo. Dvojica osumnjičeni za krivična djela ugrožavanje sigurnosti i protupravno lišenje slobode predati su nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Oni će biti zadržani 24 sata i nakon što ih u tom zakonskom roku ispita postupajući tužilac, odlučit će o eventualnom prijedlogu za pritvor. O samom napadu na redakciju portala radiosarajevo.ba oni su sinoć obavijestili javnost da se dogodio napad grupe huligana, kako kažu, koji se predstavljaju kao navijači fudbalskog kluba Sarajevo na redakciju i uredništvu portala. Što zapravo ovo za njih znači i kako je sve to izgledalo, poslušajmo u izjavi urednika portala. Tokom cijelog dana te osobe su nakon pojavljivanja teksta, a riječ je o informaciji da je navijač fudbalskog kluba Sarajevo uhapšen i osuđen u Rusiji, Bjelorusiji, pardon, za posjedovanje droge, za jednu visoku kaznu. I mi smo objavili tu informaciju nakon detaljnih provjera i nakon potvrda iz naše ambasade u Rusiji. Izazvalo je takvu reakciju koja ni na kakav način nije opravdana i osuđujemo je na svaki način, tim prije jer smo u skladu sa kodeksom ponudili tim osobama, bez obzira što ne smatramo ih stranom, da kažu svoj stav, da prenesu eventualno neki demanti. Nakon ovog napada stigle su brojne osude i reakcije kako političke, tako i one sa međunarodne scene, pa poslušajmo dio njih. BH novinari na zvaničnom Twitter profilu osudili su napad na redakciju portala radiosarajevo.ba. BH novinari osuđuju napad na redakciju Radio Sarajevo i pružaju solidarnu podršku kolegama. Također pozivamo policiju da hitno istraži slučaj i pruži potrebne mjere zaštite novinara i urednika portala Radio Sarajevo. Društvo novinara BiH oštro osuđuje napad huligana na novinare i uredništvo redakcije portala Radio Sarajevo BA i njihov zahtjev za uklanjanje teksta. Takav napad je direktan atak na slobodu pisane riječi, ali i na rad i dostojanstvo novinara. Stoga Društvo novinara Bosne i Hercegovine poziva Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo da istraži ovaj slučaj i uhapsi počinioce ovog napada, te da zaštiti zaposlene u pomenutoj redakciji. Misija OSC u Bosni i Hercegovini na zvaničnom Twitter profilu također je osudila napad na redakciju portala radiosarajevo.ba. Misija OSC u Bosni i Hercegovini najoštrije osuđuje napad na redakciju portala Radio Sarajevo i poziva nadležne organe da što prije provedu istragu. Novinari moraju biti slobodni da obavljaju svoj posao. Svima mora biti jasno da ova vlada ima nultu stopu tolerancije na nasilje. Slobodni i nezavisni mediji su ne samo stup svakog demokratskog društva, već i ključ njegovog napretka, poručio je kantonalni premijer Edin Forto. Federalni premijer Fadil Novalić također je najoštrije osudio napad, izražavajući nadu da će sudski i tužilački organi kažnjavanjem počinilaca poslati jasnu poruku da se ne smije napadati na medije i slobodu govora koja je temelj demokratskog društva. Medijski radnici su također izrazili zabrinutost povodom ovog napada, te su kazali da postoji mogućnost protestnog okupljanja u ponedjeljak u 12 sati. Mi ostajemo pratiti dešavanje oko cijelog slučaja i više informacija donosimo u našem centralnom dnevniku u 19 sati. Studio.